Na repertuaru Vrnjačkog bioskopa od večeras je film Pokidan, snimljen po motivima života muzičke zvezde Aca Lukasa. Da li je Peđa Kovač zaista Aca Lukas, možete pogledati narednih tri dana u Vrnjačkom bioskopu. Posebno iznenađenje za gledalce su numere u filmu koje još uvek nisu izdate, a pisao ih i komponovao Aca Lukas. Glavnog glumca Peđu Kovača tumači talentovani Mladen Sovilj, odranije poznat gledalcima po ulogama u filmu Južni vetar i seriji Ubice mog oca. Radnja prati život Peđe Kovača, koji prolazi kroz razne faze dok mu popularnost tvrdoglavo raste. Zanimljivo je da, iako je najavljivano da će se zvati Kafana na Balkanu, film zapravo nosi naziv Pokidan. Ovaj film prvi je deo projekta koji je zamišljen kao trilogija, pri čemu je za sada snimljen materijal za prva dva filma. Premijerno film je prikazan 3. novembra u Štark Areni, nakon čega je Lukas održao veliki solistički koncert povodom svog 55. rođendana. U Vrnjačkom bioskopu film možete pogledati od 4. do 6. decembra u 20 časova. Od 7. do 9. decembra prikazivaće se u terminu od 18 sati. Cena ulaznice iznosi 350 dinara. Dobro veče, Beograde.